Ruske snage zauzele su selo Berhovka, 7 km severno od grada Bahmuta u Ukrajini, saopštio je šef Wagner grupe Jevgeni Prigožin, prenosi TASS. Bahmut, oko koga se vode žestoki sukobi, je pod kontrolom Kijeva i važno je transportno čvorište za snabdevanje ukrajinskih snaga u Donbasu. Rusija pojačava napade duž cele linije fronta na istoku Ukrajine. Ruska vojska je garantirala mesto u Hersonskoj i Zaporoškoj oblasti, a ukrajinske snage gađale su Donjeck i Gorlovku. Najteže je i dalje oko Bahmuta i Ugledara. Kijev je saopštio da Rusija pojačava napade na frontu sa namerom da iscrpi ukrajinske snage, prenose mediji.